Kontejneri su veličine 20 metara četvornih, oni su posve opremljeni, imaju priručnu kuhinju, sanitarni čvor, imaju 4 kreveta, stol i 4 stolice, ormar i klimatizirani su, odnosno grijani. Sredstva smo osigurali iz proračuna Dubrovačko-neretvanske županije, a jedan dio također iz ustanova, konkretno lučkih uprava kojima je osnivač Dubrovačko-neretvanska županija i također društva Dubrovnik ceste koje je u vlasništvu Dubrovačko-neretvanske županije.